Lideri vladajuće koalicije održat će danas novi sastanak o predlogu antikriznih mera. Kako saznaje Blic, mere koje dobiju podršku sve tri strane biće uvrštene u konačan predlog antikriznih mera. Sa tako usaglašenim planom koji bi trebao da donese uštede u budžetu, vladajuća trojka ide u petak na razgovor sa članovima Fiskalnog saveta. Zatim slede konsultacije trojice lidera sa predstavnicima Socijalno-ekonomskog saveta, Nacionalnog saveta za privredni oporavak i sindikatima. Tek nakon tog kruga dogovorene mere trebalo bi da usvoji vlada. Sagovornik Blica iz vrha vlasti navodi da je jedino izvesno da neće biti otpuštanja u javnom sektoru. On navodi i da se uprkos protivljenjima SPS-a i PUPS-a još nije odustalo od zamrzavanja plata i penzija. Članovi Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije okupit će se 12. juna ispred zgrade Ministarstva prosvete i ponovo zatražiti rešavanje problema tehnoloških viškova do koga će doći zbog manjka učenika. Pošto će obrazovni zakoni ubrzo biti u skupštinskoj proceduri, pokušat ćemo da se izborimo za naše zahteve preko Odbora za prosvetu Skupštine Srbije i poslaničkih grupa, kažu u ovom sindikatu. Ministar prosvete Žarko Obradović ocenjuje zahteve sindikata kao neutemeljene i nerealne, komentarišući jedan od ključnih zahteva da se ograniči broj učenika u odeljenju na 25, Obradović je rekao da je već sada taj prosek 20 učenika. Dom zdravlja dr. Veroljub Cakić u Majdanpeku jedan je od 9 domova zdravlja u Srbiji koji će sprovoditi poseban program besplatne stomatološke zdravstvene zaštite stanovništva sa ciljem poboljšanja oralnog zdravlja građana. Reč je o programu kojim će biti obuhvaćeni svi građani na području opštine koji nemaju zdravstvene knjižice. Sredstva od 1,1 milion dinara biće utrošena za opremanje ordinacije, zaposlenje jednog stomatologa i štampanje propagandnog materijala. Inače, realizaciju ovog projekta omogućilo je resorno ministarstvo u okviru projekta pružanje unapređenih usluga na lokalnom nivou DILS, koji se finansira iz kredita Svetske banke. Na konkurs za upis nove generacije mališana u predškolsku ustanovu Neven u Kladovu roditelji su podneli 74 zahteva, javlja naš dopisnik Milan Ružević. S obzirom da ima dovoljno mesta, bit će primljena sva deca od jaslenog do predškolskog uzrasta. U novoj školskoj godini obavezan predškolski program u Kladovskom obdaništu realizovaće i 70 devojčica i dečaka, budućih đaka prvaka. Festival narodnog stvaralaštva Crnoreči u pesmi i igri nastavlja se danas u Boljevcu dečijim stvaralaštvom, maskembalom predškolaca, karnevalom cveća i nastupom dečijih folklornih ansambala. Sutra je na programu takmičenje trubača za učešće na saboru u Guči, dok će se u subotu predstaviti folklorne grupe iz Crnorečkog kraja, kao i gosti iz inostranstva. Festival se završava nadmetanjem frulaša i nastupom gostiju iz susednih opština. U Istorijskom arhivu Timočka krajina u Zaječaru danas će biti predstavljen zbornik dokumenata Okružnog i oblasnog komiteta Komunističke partije Srbije u ratnom i poratnom periodu Timočkoj krajini. Priređivači zbornika su Strahinja Popović i Momčilo Mitrović, direktor Instituta za savremenu istoriju. Promocija je u 13 sati. Pavle Jovičić, učenik završnog razreda klavira Zaječarske muzičke škole u klasi Dragane Živanović, priredit će celovečernji koncert pod nazivom Veče Šopena. Pavle imao zapažene rezultate na brojnim takmičenjima, a njegov nastup u sali muzičke škole Stevan Mokranjac počeće u 20 sati. U memorijalu Nikola Pašić u Zaječaru večeras će biti otvorena izložba najuspešnijih dečijih likovnih i književnih radova, čiji su autori osnovci iz gradskih i seoskih škola. Na 20 tabli biće prikazano stotinak radova ove gradske smotre stvaralaštva osnovaca. Otvaranje izložbe i uručenje nagrada je u 18 sati.